بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, donosim salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sljedbenike do sudnjega dana. Uistinu je pravac Allahova poslanika alaihi salatu ve selam, njegov menheđ, najbolji način na koji čovjek u životu na ovom svijetu može djelovati i raditi. Jer onaj ko se bude držao pravila koji se pridržavao Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, mnoge stvari će u životu uraditi bez velikih poteškoća. Allah subhanahu wa ta'ala se smilovao čovjeku koji je shvatio životopis Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, njegovu vrijednost, njegovu ulogu i od toga se okoristio na najbolji mogući način. Nažalost, mnogo je onih koji slušaju biografiju Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, ali se od nje plaho ne okoriste. Ponekad misle da je nemoguće u život primijeniti ono što je činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ponekad misle da to nije baš odgovarajuće za 21. stoljeće, a griješe u oba slučaja. Jednostavno, trebali bi pokušati sebe usmjeriti u pravcu činjenja onoga što je činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, da čovjek radi na tome da koriguje svoj život i da pokuša usvojiti osobine koje je imao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Tako je Rasul sallallahu alejhi ve sellem inače bio milostiv i blag prema ljudima. I kada bi ih poučavao i kada bi ih pozivao u islam. Kada bi ih podučavao propisima, bio je u tome blag. Imao je osjećaja za ljude koje je podučavao. Znao je odabrati adekvatan govor, odabrati adekvatno vrijeme, situaciju, okolnosti. Prepoznavao je stanje čovjeka, pa je tako lijepo i učitivo podučavao ljude koji su živjeli oko njega. Pa tako u hadithu koga prenosi Malik ibn Huvairis se kaže da je Rasul sallallahu alaihi ve sellem bio milostiv i bio je blag. Nema u tome nikakvog čuda, jer kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Došao mi je poslanik jedan od vas. Azizun alejhi ma anittum harisun alejkum bil mu'minina raufur rahim. Teško mu je što ćete na muke udariti. Rasul sallallahu alejhi ve sellem je žalio ljude. Bilo mu je teško kada bi vidio da se ljudi u nečemu pati. Nije bio bezbrižan prema ljudima. Čak prema nevjernicima koje je pozivao. Puno se predavao o tome da ljudi uzmu od njega ono što im je nudio. Nije to bio samo govor koji će se govoriti ljudima, nego se uistinu trudio da taj govor dođe do ljudi, da ljudi uzmu od njega taj govor. Nije smisao ni predavanja ni druženja da čovjek dođe i rutinski nešto uradi. Nije smisao razgovora s ljudima u tome da protratimo vrijeme, da se od toga nikada ne okoristimo. Nije smisao rutinski posao, nego je smisao da ono što uradimo dođe do ljudskog srca. Tako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u svom radu bio izuzetno učinkovit. Zato je za svega 23 godine dostavio poslanicu, formirao državu, formirao vojsku, oformio je pravo islamsko društvo. Bio je izuzetno učinkovit u svome poslu. Bilo mu je teško, teško mu je, kaže, što ćete na muke udariti. Kaže, jedva čeka da pravim putem pođete. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi ve sellem željno je očekivao da neko od njega, da neko primi njegov govor. Znao je govoriti ljudima, kažite la ilaha illallah, bit ćete spašeni. Kulu la ilaha illallah tuflehu.
Recite riječi la ilaha illallah, bit ćete spašeni. To je činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ljudima, pozivajući ih da oni prihvate od njega. On je želio da ljudi krenu pravim putem. To je bila njegova želja. Pazite, zašto ovo ponavljam? Ne ponavljam ovo da postanem dosadan, nego ovo ponavljam zato što je važno za svakog od nas pojedinačno. Pazite, mi, ili smo brat, ili smo otac, dakle, ili smo roditelj, ili smo dijete, odnosno sin, ili smo komšija, ili smo radnik, poslodavac i tome slično. Mi živimo s ljudima i mi na određeni način komuniciramo s ljudima. Neke podučavamo, neke pozivamo, do nekih pokušavamo doprijeti, ali ponekad ne nalazimo načina i metoda. A pazite, veoma važno je koliko mi istinski želimo da čovjek od nas uzme taj govor. Koliko pokušavamo da riješimo njegovo stanje, koliko se uopće unesemo u to. Veoma je važno da musliman shvati važnost poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem metoda u podučavanju ljudi. To je veoma važno. Jer pazite, ako to čovjek usvoji, puno će jednostavnije raditi u svojoj kući. Puno će jednostavnije živjeti u komšiluku. Puno će jednostavnije raditi posao, jer će lakše prevazilaziti probleme i adekvatnije će se postavljati u životu. Zamislite spor između dva supružnika, od kojih jedno traži neko svoje pravo, a drugo traži drugo pravo. I kada lijepo saslušate njihova mišljenja, vidite da oboje griješi. A zašto griješi? Zato što se nisu upoznali s onim kako je naša vjera definirala bračna prava. A kad čovjek to nauči i primijeni u život, vjerujte da onda bračni život teče veoma lijepo i jednostavno. Spor između poslodavca i radnika, također, ista priča. Nekad poslodavac uskrati pravo radniku, a nekad radnik učini nepravdu poslodavcu. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je dakle jedva čekao da ljudi krenu pravim putem. Kaže, prema vjernicima je blag i milostiv. Blag i milostiv. Zaista se blagost nije pojavila u nekom dijelu, a da to dijelo nije ukrasila. Blagost uvijek krasi dijela. Koliko smo mi uopće blagi prema ljudima dok ih pozivamo? Koliko smo mi nasmijani kad sretnemo čovjeka? O tome često govorim i moram govoriti zato što su ovo osobine koje nužno pri sebi mora imati musliman. Kada vidite čovjeka, ide ulicom, drži se vjere multezim, vidite ga namrgođenog, zauzeo je stav takav da bi ljudi automatski pobjegli iz njegovog društva. Ovo je uistinu problem. Kada čovjeka sretnete na ulici, a vidite da je nasmijan, vedar, nedobronamjeran, vaše srce žudi ka tome da sjedne s njim. A kad je čovjek namršten, pazite, nek vam sjedi u društvu, čini vam društvo neprijatnim i željno očekujete da idete iz tog društva. Ali mudrost riječi Allahova poslanika, da se u sadaku ubraja da sretneš svoga brata vedra i nasmijana lica. To će neko kazati, pa to je beznačajna osobina. Ne, nikako. To je sadaka. Sadaka je vrijedna kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A nema u našoj vjeri nema nevažnih stvari. U našoj vjeri nema nevažnih stvari. Zamislite čovjeka koji bi vedra i nasmijana lica išao ulicom, ispitivao se s ljudima, selamio ih, širite selam, nazivajte selam ljudima. Obavezno, čovjek ne iđe da naziva selam ljudima. Kako ćemo se voljeti? Sretniš čovjeka, vedra i nasmijana lica i poselamiš ga. Allah ti zato oprašta grijehe ako se rukuješ s njim. Zarađuješ dobra djela, a činiš drugo dobro djelo jer pozivaš ljude. Žele ljudi da te sretnu.
Hoće ljudi da govore s tobom, hoće ljudi da čuju od tebe govor. Šta je to što te krasi? Šta je to što te čini tako dobrim čovjekom? Zato su poslanikove, alejhissalatu vesselam, otvoreni jasni neprijatelji, kada bi došli u njegovo društvo, mijenjali svoje poglede. Došli bi s namjerom, recimo, da ga ubiju, a zavoljeli bi ga više od članova svoje porodice. Nebi Rasul sallallahu alejhi ve sellem. Ako čujemo nekoga da o nama ružno govori, obično ćemo istog trenutka pomisliti kakav je to čovjek kada o nama ružno govori. Možda ga odjednom prekrižiti, ne želimo više s njim da komuniciramo. Nije to činio Allahov poslanik alejhi ve sellem. Nevjernici su se borili protiv njega, a on je s njima razgovarao, jer njegov cilj je bio da ljude privoli u islam, a ne da prekine veze s njima. Zato je on bio tako blag i milostiv. I zato je bio omiljen kod ljudi. Ljudi su ga voljeli. I zato su ljudi od njega prihvatali ono čemu ih je on, alejhi salatu vesselam, pozivao. Sam njegov dolazak, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, mi smo te poslali kao milost svjetovima. On je došao kao milost. Subhanallah, zamislite plemena na arabijskom poluotoku. Spremna da zbog sitnice proljevaju krv. Spremna na bratoubilačke ratove, na istrijebljenja. I Allah subhanahu wa ta'ala kao poslanika pošalje Muhammeda alaihi salatu wasalam. Do jučerašnji neprijatelji postali braća u islamu. Čak Allahu poslanik alejhi salatu vesselam pobratimio muhadžire i ensarije. Govorili smo o Ebu Derda'u i Selmanu el-Farisiju radijallahu ta'ala anhuma, o njihovom slučaju. Pa zamislite, došao čovjek koga prvi put vidite i spremni ste mu dati svoj imetak. Zamislite veličinu. Životopis Allahov poslanika alejhiselatu vesselam, rekao sam do sad više puta i to moram ponoviti. Ne učimo da samo čujemo događaj, nego da zastanemo na događajima i da o njima razmislimo. Da spustimo te događaje u naš život, da vidimo šta bismo mi bili spremni uraditi s našim novčanikom i šta bismo bili spremni uraditi s našim imanjem. Postoji li musliman kome bi mi dali besplatno dio svoje imovine? Zamislite da je od nas bilo zatraženo da mi damo pola svoga imanja. U kakvom stanju bi čovjek bio? Da li bi čovjek bio spreman da nešto tako uradi? Koliko je čovjek uopće spreman da neke postupke ashaba radijallahu ta'ala anhum ispita na svom vlastitom primjeru? Kažemo, to je neponovljiva generacija. Da, neponovljiva generacija. Ali imamo mi ljudi u našem vremenu koji žive životom ashaba radijallahu ta'ala anhum. Puno se ugledaju na njih. Nemojte misliti da nema u našem društvu ljudi koji su se posvetili robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Lijepo je čuti za priču mladića, 30-ak i koju godinu, koji recimo godinama već posti Davudov post. To nas raduje i veseli, to su naši ljudi. Lijepo je čuti za čovjeka koji kaže nikada me noć ne promakne da ne ustanem klanjati noćni namaz. To raduje i veseli. Lijepo je čuti za mladića koji posti bijeli dan i posti ponedjeljak i četvrtak. Divnih primjera imamo i kada je u pitanju poslušnost roditeljima. Kaže jedan naš brat, svakoga dana nazovem svoju majku. Nazovem da čujem kako je ona. Subhanallah, stekao sam dojam da kada bi mu majka rekla, sine, trebao bi nešto da dođeš, da bi prevalio kilometre i kilometre za bezazlenu i stvar, znači za vrlo jednostavnu stvar, od prevelikog poštivanja i dobročinstva prema roditelju. Da, to su naši ljudi. Znamo za Ebu Hureyru radijallahu ta'ala anhu, koji je znao ostaviti hurmu za svoju majku.
A znamo da njegova majka nije bila prihvatila islam, jel tako? Znamo mi to. Zamislite, Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu dolazi poslaniku alejhi salatu vesselam i traži od njega da čini dovu za njegovu majku. Najlakše je nekako u današnje vrijeme kada vidimo da neko neće nešto u svom životu promijeniti, kada neće. Ja neće, on vjerima. To nekako ljudima najjednostavnije. Koliko si noći ustao, pa u zadnjoj trećini noći uputio dovu Allahu dželešanu da ga uputi. Za posebno roditelj, brat, supruga, muž, sin, kćerka. Koliko puta je čovjek ustao za člana svoje porodice, bliži, pa uputio dovu Allahu dželešanu da ga uputi na pravi put. Allah se spušta u posljednje trećini noći na ovo dunjalučko nebo. I pita, ima li oni koji me moli pa da im ja udovoljim? Ima li oni koji traže nešto pa da im ja to dam? Subhanaš gospodar pita na ima li? Šta je ostalo na čovjeku? Samo da ustane u zadnjoj trećini noći da uputi dovoljim. I baš možda ta dova promijeni nečije stanje. Ali čovjek nekako zanemaruje važne stvari. Misli da je stvar samo u govoru. Nije stvar samo u govoru. Ibadat Allahu subhanahu wa ta'ala. Radi li čovjek na tome da mu Allah usliša dovu, pa kada digne ruke Allahu subhanahu wa ta'ala, da mu Allah dželešanu udovolji njegovoj molbi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uni estajib lakum. Vi me zamolite, ja ću vam se odazvati. Čije je ovo obećanje? Obećanje gospodara nebesa i zemlji. Koji ne pronevjerava svoje obećanje. Ud'uni estajib lakum. Vi me zamolite, ja ću vam se odazvati. Ali je teško dignuti ruke Allahu subhanahu wa ta'ala. Teško. Čovjek misli da se sve radi riječima. Ne. Učini dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ebu Hureyre radi Allahu ta'ala anhu, znamo njegovo dobročinstvo prema majici. Dolazi poslaniku alejhi salatu vesselam i traži od njega da čini dovu Allahu dželešanu da je uputi na pravi put. Nije se Ebu Hureyre radi Allahu ta'ala anhu jednog trenutka predavao kada je u pitanju njegova majka. Ali komu je uzor? Uzor mu je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Šta je on radio sa svojim amidžom? Na samrti. Na samrti došao i traži od njega samo da kaže la ilaha illallah. Samo da kaže la ilaha illallah. Kaže riječ kojima će se ja zauzimati kod Allaha dželešanu za tebe. Samo to reci. Ali loše društvo koje je bilo oko njega odvratilo ga je od toga da izgovori ove riječi. Loše društvo, pazite, loše društvo. Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu je molio Allaha dželešanu, tražio od Allaha da uputi njegovu majku. I na kraju Allah subhanahu wa ta'ala je uputio njegovu majku islam. Dakle, imamo primjer u Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Iskoristimo taj primjer u svom privatnom životu. Uputimo dovu Allahu dželešanu da uputi nekoga na pravi put, da popravi njegovo stanje. Ali čovjek bi nekako htio, ako je večeras uputio dovu, da sutra odmah vidi sve tragove te dove. Treba čovjek ispuniti uslove za uslišanje dove, ukloniti sve prepreke kada je u pitanju uslišanje dove, zamoliti Allaha dželešanuhu i čekati. Uraditi sve ono što je do njega i očekivati da Allah subhanahu wa ta'ala usliša njegovu dovu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ja Allah. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allahovom milošću ti si bio blag prema njima. Allahovom milošću. Mi ne možemo biti blagi ako nam se Allah ne smiluje. A šta je na nama? Trebamo moliti Allaha uzvišenog da nas pomogne da usvojimo neke osobine. I pazite, ne možemo ništa bez Allaha. وَلَا تَكِلْنِي إِلَا نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنِ. Nemoj me prepustiti samome sebi nikoliko je treptaj oka. Da bismo usvojili osobinu te milosti, te blagosti, to moramo moliti Allaha subhanahu wa ta'ala.
postoji naša priroda koju mi moramo oblikovati. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. Moramo ovdje kazati onu poštapalicu mladića na našim prostorima. Kaže, ali Omer, Omer je bio žestok. Omer je bio žestok. A ko je plakao pred Allahom uzvišenim ako nije Omer? Jel vi mislite da se, jel neko u stvari može pomisliti da je pravedni halifa mogao biti čovjek koji je silu nad narodom provodio? Ne, Omer radijallahu ta'ala anhu je bio pravedan. On je bio pravedan. Za vrijeme života Allahova poslanika alejhiselatu vesselam ponekad je tražio neke dozvole od poslanika alejhiselatu vesselam da nešto uradi. Dozvoli mi Allahov poslaniče da ja uradim to i to. On poslanik alejhiselatu vesselam nije dozvolio, kao što je u slučaju Hatiba ibn Abi Beltaj, koji je poslao pismo Mekelijama. Ali kad je postao halifa, nije više bilo poslanika alejhiselatu vesselam koga bi pitao za to, nego je on tad donosio odluke. I on je bio izuzetno blag. Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu, također, to su bili ljudi mehkih srca, puno su učili Kur'an i puno su plakali pred Allahom subhanahu ta'ala. Puno su plakali pred Allahom dželešanu. I bili su blagi, zapamtite, bili su blagi. وَلَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. Allahovu milošću bio si blag prema njima, prema ljudima. Kaže da si bio grub i osoran. Si bio grub i osoran. Oni bi se razbježali od tebe. Pazite, svaki musliman treba da zastane na ovom ajetu. Allaha mi je uzvišenog da sam došao iz tešnja ovdje, samo da ovaj ajet citiram i da na njemu zastanemo. Ništa više ne bi trebao reći. Važnost blagosti i pogubnost grubosti. Dovoljna je pouka svakom od nas da godinama radimo na usvajanju ovih osobina. Godinama, pazite, godinama da radimo. Kad god zbog grubosti otjeraš čovjeka od sebe, pitaj se da li je moje ponašanje uzrokom da taj čovjek ne padne Allahu na seždu. Da li sam ja možda svojom grubošću i nepromišljenosti loš primjer drugim ljudima, pa da se ljudi udalje od Allaha subhanahu wa ta'ala? Da li sam ja zbog lošeg postupanja o neke ljude otjerao od pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala? Čovjek treba da ova pitanja postavlja i da na ova pitanja pronalazi odgovore. Jer ljudi zbog lošeg ponašanja otjeraju neke ljude od Islama. Otjeraju ih. Naravno, oni neće imati opravdanja kod Allaha uzvišenog zato što su se udaljili, ali ni ovaj neće proći bez posljedica. Oni neće imati opravdanje da se vade na to, mene je otjerao taj i taj. Ne, jer se Islam ne gleda kroz ljude. Islam se ne gleda kroz ljude. Islam je čist od postupaka nekih pojedinaca koji se vežu za Islam, a rade pogrešno. Islam je potpun. Čist. Čovjek može pogriješiti, ali u Islamu nema pogreške. Ove stvari se moraju dobro razlučiti. Jer ljudi obično gledaju u pojedinca kada gledaju. Sve dok je on u prvom safu, ja neću u džamiju. Sve dok taj i taj dolazi u džamiju, ja neću ići. Kad lopovi sjede u safu, ja neću u džamiju. Ovo nije opravdanje. Ovaj će se kajati zato što govori. Jer musliman, pazite, musliman se može dogoditi recimo da ukrade. Može mu se dogoditi recimo da popije alkohol. Musliman se može dogoditi da počini zinaluk. Kako se može muslimanu to dogoditi? Šta mislite recimo za Ma'iza i Gamidiku, žene iz plemena Gamid, koji su u vrijeme Allahova poslanika alejhi salatu vesselam počinili zinaluk? Allahu akbar. Živi u vremenu objavi. I pali u iskušenje i počinili zinaluk. Izvršena šarijatska kazna nad njima, pokajali se Allah subhanahu wa ta'ala. Izvršena šarijatska kazna.
Šta mi učimo iz tog događaja? Šta učimo mi? Učimo da musliman, da se može desiti da musliman pogriješi. Može se desiti da musliman pogriješi, ali se treba Allahu uzvišenom pokajati. Dakle, može se desiti da pogriješi. Dešavalo se da u vrijeme ashaba radijallahu ta'ala anhum, čovjek recimo popije alkohol. Nad njim se izvrši šerijatska kazna za pijenje alkohola, ali je on dobar musliman. Halid ibn al-Walid, istaknuti vojskovođa, neporaženi vojskovođa, je recimo kada je kamenovana žena zbog bluda, spomenuo je po lošem. Zato što je krv malo uprskala Halida ibn al-Walida radijallahu ta'ala. Koga? Halida ibn al-Walida. Ko je bio Halid? Kada se kaže Halid ibn al-Walid, znamo da je to vojskovođa koji nije nikad bitke izgubio, a umro na postelji, nije poginuo u bitci. Čak na Uhudu on je mekansku vojsku predvodio kada su porazili ashabe radijallahu ta'ala u bitci na Uhudu. I spomene ženu koja se kamenuje zbog bluda po lošem. Kažem poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne ja Halid, nemoj o njoj tako govoriti. Nemoj tako govoriti o njoj. Ona se pokajala takvim pokajanjem kojim kada bi se pokajao poreznik, bilo bi mu primljeno. Ona se pokajala, ne možeš o njoj govoriti ružno, ne možeš govoriti loše. E, kakav se ti bio do juče, ti juče si bio takav, a sad meni pričaš ovdje nešto. Subhanallah. Čovjek kad se pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah mu briše njegove grijehe. Dakle, greška od muslimana je moguća, ali je također pokajanje ono što krasi muslimana. I kada se promijeni, znajte da čovjek kada se promijeni, Allah subhanahu wa ta'ala mu briše grijehe koje je počinio prije, shodno jačini, dakle, njegove teube i čvrstoće njegovog pokajanja. وَلَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضَّ مِنْ حَوْلِكَ. Da si bio grub i osoran grubog srca, kaže, oni bi se razbježali od tebe. Ako ljudi budu izbjegavali tvoje društvo, zastani i razmisli o tome zašto ljudi bježe iz mog društva. Zašto me ljudi zaobilaze na ulici, ne žele da me poselame. Zašto ljudi ne žele da sa mnom ispijaju kahvu? Zašto ne žele da mi dođu na sjelo? Zašto me ljudi ne pozivaju na sjelo? Zašto ne vole da su negdje u mojoj blizini? Možda je upravo problem u grubosti i osornosti. Možda je baš problem u tome. Ali kada je čovjek blag, pristojan, ljubazan, ljudi vole da budu u njegovoj blizini. Ako ste od onih koji su blagi i ljubazni, ljudi će vas uvijek rado sresti i rado s vama razgovarati. Ali ako je čovjek grub i osoran, izbjegavat će ga čak i najbliži članovi porodici. Blagost, kada se nađe u bilo kojem dijelu, ona ukrasi to dijelo. To zapamtite. Blagost krasi svako dobro dijelo. Neka blagost bude naša osobina, jer ćemo ukrasiti jednom riječju svoj život u cijelosti. Jer onda nam život postaje lijep i sladak. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah, وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُ. Muhammed je Allahu poslanik. Oni koji su وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. Oni koji su s njim žestoki su prema nevjernicima. رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. I milostivi međusobno. Imaju osjećaje milosti jednih prema drugim. Ali žestoki su prema nevjernicima. Zbog pogrešnog razumijevanja nekih kuranskih ajeta, neki ljudi su shvatili da smiju nevjernicima činiti nepravdu kako god hoće. Pa ne mare za tim. Šta kome pripada? Ako kažu da je neko nevjernik, prema njemu se smije uraditi šta hoćeš i kako god hoćeš.
smije se prema njemu postupati kako god hoćeš. Ovo je pogrešno. A se vratimo na život Allahova poslanika, alejhi salatu vesselam. Jesmo li čuli ikad da je Resul sallallahu alejhi ve sellem odobrio ružno ponašanje prema komšijama, kitabijama koji su živjeli u Medini? Je li neko čuo slučajno da je poslanik alejhi salatu vesselam nekom ostao dužan novac? Jesmo li čuli ikad da je od nekoga prisvojena neka imovina? Jesmo li čuli da se odobrava uznemiravanje komšija, kitabija? Kome je dozvoljeno podijeliti kurba? Smijemo li podijeliti kitabijama, sedbenicima knjige kurba? Smijemo, komšiluk, smijemo podijeliti. Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli da smijemo podijeliti. A poslanik alejhi salatu vesselam na samrti odlazi jednom jevreju da ga poziva u islam. Na samrti. Kad je bio na samrti, poslanik alejhi salatu vesselam ga ide mu u posjetu i poziva ga da prihvati islam. Ešeddau alel kufari, žestoki prema nevjernicima, ne znači da čovjek bude nepravedan. Apsolutno ne znači da čovjek bude nepravedan. Nepravda se ne smije počiniti. Čovjek mora biti pravedan u svim situacijama. A lijepo i korektno se ponašati kao što je to činio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Znamo za primjere u kojima je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam pokazao svoju velikodušnost čak sa mekanskim mušicima. Navodili smo primjer čovjeka koji je došao sa sabljom da ubije poslanika alejhi salatu vesselam. Uzeo je sablju i kaže Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam: "Ko ćete sada spasiti od mene?" Kaže mu poslanik alejhi salatu vesselam: "Allah." I od njega ispadne sablja iz ruke. A poslanik alejhi salatu vesselam uzme onu sablju i kaže njima: "Ko će tebe sada spasiti od mene?" Kaže: "Budi od onih koji lijepo postupaju." Zna za rahmet, za milost poslanika alejhi salatu vesselam, zna za njegovu dobrotu. I poslanik alejhi salatu vesselam ga pusti. Šta je bio cilj od ovakvog postupka Allahova poslanika alejhi salatu vesselam? Subhanallah. Allah mi da čovjek musliman zastane na ovim događajima, da o njima dobro razmisli. Zasigurno bi to ostavilo velikog traga na njegovom životu. Cilj poslanika alejhi salatu vesselam je bio taj da ljudi prihvate ono čemu ih poziva. Nije bio cilj da makne čovjeka. Je bio cilj da on prihvati islam, da kaže la ilaha illallah. U jednoj od bitaka jedan od sahabija je zategao sabljom, a nevjernik je u tom trenutku izgovorio la ilaha illallah. I on ga je ubio. Kad su došli Allahom poslanika, ono se salam ispričali. Kaže Allahom poslanik, on je to rekao od straha. Ja zamahao sabljom, on kaže la ilaha illallah. Kaže on poslanik, alihi sallatu salam: "Šta ćeš ti uraditi na sudnjem danu s tim?" Allahu poslanicu, on je to rekao od straha. Jesi li ti otvorio njegova prsa da ti vidiš, ali od straha? A šta učimo? Učimo da mi djelujemo na osnovu onoga što ljudi kažu. On je izgovorio šehadet i postao musliman. I mi uzimamo njegovu vanjštinu. Subhanallah. Ovi događaji uveliko nam signaliziraju da mi u životu trebamo da imamo primarni cilj, a to je da se ljudi prihvate Allahu i Đelešanuhu u vjeri, da budu pokorni uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, onako kako to uzvišeni Allah Đelešanuhu naređuje, i da žive onako kako je živio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i generacija
ashaba radijallahu ta'ala anhu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Bashiru wa la tunaffiru, wa yassiru wa la tu'assiru." Kaže: "Obveseljavajte, a ne rastjerujte. Olakšavajte, a ne otežavajte." Sve one pozitivne strane. Subhanallah, kad pogledamo da je uputa Allahova poslanika alejhi salatu vesselam išla u pravcu svega onoga što je išlo u korist čovjeka i što ide u korist čovjeka, što vodi ka harmoniji i lijepom životu. Obveseljavajte, budite ti koji će donositi radosne vijesti. A nemojte rastjerivati. Pazite, kada je čovjek koristan član zajednice, prva stvar, zajednica ne trpi od njega ništa. Nije na teretu zajednici, nego naprotiv, doprinosi boljem stanju zajednici. Ali, nažalost, neki ljudi su toliko destruktivni, toliko su pesimistični, da sve crno razmišljaju. Crno razmišljaju, crno rade, pesimistično postupaju i to je njihov život. Dakle, uput Allahova poslanika, alejhi salatu vesselam, je u suprotnom pravcu. Obveseljavajte, a ne rastjerujte. Olakšavajte, a ne otežavajte. Posebno u našem vremenu, mnogo stvari je iz naše vjere otežano. Mnogo stvari. Ljudi su našu vjeru preopteretili stvarima koje nisu od nje. Bježi se od nekih suštinskih stvari ka marginalnim stvarima i posvećuje se pažnja tim marginalnim stvarima, zapostavljaju se suštinske stvari. Pa tako, recimo, mi ćemo čuti čovjeka gdje govori drugom čovjeku, savjetujući ga da dođe, recimo, na neki namaz. Pa haj bolan, ako možeš ikako, klanjaj makar jedan namaz. Klanjaj jedan namaz, eto. Haj makar podne klanjaj. Pa kada mu govori, pa hajde, eto, hajde makar akšam klanjaj. A vratimo se mi na život Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam. Jesmo li ikad primijetili da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem nekome od ljudi koji je pozivao, haj klanjaj jedan namaz. Obaveza čovjeka je da klanja 5 dnevnih namaza. Ali šta je obaveza? Šta je vađib? Šta je obaveza da se klanja? 2 rekata sabah, 4 rekata podne, 4 ikindije, 3 akšama i 4 jaci. Pa nije to puno. Naravno da nije puno. A posebno kada čovjek osjeti slast robovanja uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada čovjek osjeti slast robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala, onda sam traži da klanja i dobrovoljni namaz. Neka nam u životu vodilja bude Allahu dželle šanuhu knjiga i neka nam put kojim ćemo koračati bude put Muhammeda alejhi salatu vesselam i njegovih vjernih drugova, pravednih halifa i onih koji su slijedili njegov put. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nas uzme u okrilje svoga rahmeta, da nas okiti osobinom blagosti i milosti. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da naše riječi koje govorimo budu iskreno izgovorene u njegovo ime i molimo ga da svi naši postupci i naša djela budu isključivo učinjena u ime uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uzme u okrilje svoga rahmeta, da nam se smiluje, da nas sastavi u džennetul firdausu kao što nas je sastavio na ovom mubarek skupu. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nikoga od prisutnih ne ostavi u skupini nesretnika na dan obračuna. Gospodaru naš, tebe molim da oprostiš nama, roditeljima našim, svim muslimanima i muslimankama. I ahiru da'vana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, wa subhanakallahuma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi najljepšom nagradom.